10. marta u hotelu Hills na Iliđi održan je Bosna Open 2024, međunarodni karate turnir. Slijedi reportaža za nekoliko dana, ali u susret toj reportaži evo objavit ćemo integralnu verziju razgovora sa prvim čovjekom karate kluba Šampioni koji je organizator Bosna Opena, Denisom Uhovićem, čovjekom koji je član predsjedništva Karate Saveza Bosne i Hercegovine. Naravno da je tema razgovora bio karate i ovo je karate razgovor. Pričali smo o turniru koji je evo iza nas i koji je okupio 1300 i nešto takmičara iz 8 zemalja koji su u Sarajevo došli na Iliđu Hotel Hills iz 111 klubova. Ono što je zanimljivo i zbog čega puštamo integralni razgovor jesu neke teme koje smo obradili sa Denisom Uhovićem, a tiču se generalno sporta, stremljenja, ciljeva i problema na koje sportisti, u ovom slučaju karatisti, nailaze, ali i kako ih prevazilaze. Za početak, evo, toliko u uvodu ovaj integralni razgovor koji ćete sada poslušati, a za reportažu malo se samo strpite, stiže i ona. Veliko mi je zadovoljstvo da evo po prvi put imamo priliku, Denise, da se družimo na turniru koji organizuje tvoj klub. Punoljetstvo ste obilježili, evo 18. izdanje turnira u organizaciji karate kluba Šampioni iz Iliđe. Do ove godine Iliđa Open, od ove godine Bosna Open. Za naše gledalce koji možda po prvi put imaju informaciju o ovom turniru, nekoliko riječi o početku. Pa evo, prije svega hvala vama što ste se odlučili da pratite ovaj naš projekat koji je, evo, kao što vidite, jedan od najmasovnijih i najkvalitetnijih turnira u regiji. Lokalni karakter Iliđa Open naziv smo odavno prevazišli. Ovo je turnir koji već godinama okuplja preko 1000 takmičara. Organizacioni odbir se jednoglasno odlučio da ovaj turnir u budućnosti se zove Bosna Open. I evo, ovo je prva godina. Na naše punoljetstvo smo odlučili da turniru damo naziv Bosna Open. Velika odgovornost. Pa velika odgovornost. Kada date prefiks države turniru i onaj nazovete ga po državi, odnosno dijelu države Bosne i Hercegovine, mora taj turnir biti najkvalitetniji, mora biti najbolji, mora biti najorganizovaniji i to nas, između ostalog, tjera da imamo upravo takav odnos prema našem radu i da na jedan profesionalan način sve ovo radimo. Kako u organizacionom smislu, tako i da kroz sav naš rad u karate sportu jednostavno zadužimo ljude i da omogućimo ljudima da mogu učestvovati na jednom ovakvom turniru i da oni imaju za potrebu da dođu ovdje i da isprobaju svoje takmičare s nekima, čak i da potvrde ono znanje koje oni imaju. Pratio sam, evo, mi smo u drugoj polovini današnjeg dana, današnjeg takmičenja. Ti si napravio nekih 20-30 hiljada koraka ovdje u ovoj kongresnoj sali u hotelu Hills na Iliđi. Siguran sam da si pun impresija, ali ono što sam ja imao priliku da čujem od svojih sagovornika i od prijatelja koji su ovdje na turniru, svi su zaista oduševljeni onim što ste im danas omogućili. A danas je došlo 111 klubova iz 8 država, 1500 prijava na turniru. Čini mi se da ste opravdali očekivanja, kako upravnog odbora, tako i lična. Pa upravo tako. Nije jednostavno organizovati jednu takvu manifestaciju. Kad znate da će odziv biti veliki, kad znate da će doći najbolji takmičari, onda se trebate potruditi stvarno da to opravdate, da ljudima ponudite ono zbog čega su oni ovdje došli. Nažalost, u Bosni i Hercegovini je sve više turnira sa malim brojem takmičara u određenoj kategoriji, tako da nam se dešava da dijete ode na turnir, pa mogu reći slobodno, roditelji neka sredstva potroši da bi to dijete učestvovalo, ili klub, nije, apsolutno nije bitno, ali to dijete ima jednu ili nijednu borbu. Mi smo odlučili da to radimo na jedan drugačiji način, da popunimo kategorije, da u tim kategorijama imate vrhunske borce, da obezbijedimo suđenje na vrhunskom nivou. Mi smo za danas doveli sudije iz Hrvatske, iz Crne Gore, iz Srbije, iz Bugarske, naše državne sudije, evropske, svjetske, sa najvećim zvanjima, su uzeli učešće u radu i oni upravo su ti koji donose odluke o tome ko će biti prvak na ovom turniru. Potrudimo se da to i u budućnosti onaj održimo. Nije jednostavno, nije jeftino sve to, ali
Cilj nam je da ljudi koji dođu ovdje prije svega uživaju na općini Liđa, da ponesu lijepe utiske i da su svjesni da su sa ovim turnirom stekli nešto što nisu na nekih 10 drugih turnira. Kako u organizacionom smislu, tako i u ovom dijelu takmičarskog, da imaju stvarno vrhunske mečeve. Zaista je mnogo tema o kojima možemo pričati, a koje je vezano za Bosna Open, a meni je posebno za oko zapalo to što si se sjetio svojih kolega, trenera, bez koji ovi klinci, ove karateke koje gledamo na 9 tatamija ovdje, ne bi mogli da uđu na kvalitetan način u svijet sporta, u svijet karatea. Ja sam i rekao na otvaranju, na neki način su zapostavljeni treneri. I sudijska pravila i organizaciona pravila trenere svrstavaju u jednu kategoriju. Eto, vi ćete biti tu, nemate pravo na to, nemate pravo na to, nemate pravo na to. U stvari sve ovo i sve zasluge za sve ovo je na trenerima. Treneri su ti koji pripremaju, vode treninge, koji prave selekciju djece, koji stanu iza te djece, dovedu ih na takmičenje, odvoje svoje slobodno vrijeme, ulažu energiju, ljubav, pa mogu reći slobodno, ne samo slobodno vrijeme, nego i novac, da bi ta djeca bila što bolja. Ne samo da bi bili bolji takmičari, nego da bi bili bolji ljudi. I oni definitivno moraju biti tretirani u karate sportu kao najbitnije osobe. Ja stvarno ću se truditi da to uvijek istaknem. Trudit ću se kroz politiku, kroz Karate Savez Bosne i Hercegovine, da takvim ljudima dam na važnosti i da probamo da zaštitimo tu kategoriju ljudi, jer bez njih nema ni karate. Ono što sam proteklih dana imao prilike i da čujem i da čitam jeste da zaista si ti taj čovjek koji je pokrenuo jednu priču o karateu, značaju ovog sporta koji je u Bosni i Hercegovini definitivno najmasovniji sport i od rukometa i od košarke i od fudbala, da karate nema mjesto koje zaslužuje, a svjedoci smo u posljednjih nekoliko godina, 2-3 najmanje, da jedna nova generacija samuraja je stupila na scenu i da oni ne prave rezultate na domaćoj sceni, već na međunarodnoj. Pa ja to često ističem. Karate je najmasovniji sport, najorganizovaniji sport. Ostali sportovi, posebno iz borilačkih sportova, pa ajmo reći iz nekih olimpijskih borilačkih sportova, su na neki način ljubomorni. Jer vi imate određene borilačke sportove koji su i olimpijski, koji su na rubu opstanka, ne samo u svijetu, nego i u Bosni i Hercegovini. Uz dužno poštovanje svakog sporta, ja apsolutno poštujem i uvažavam, na kraju krajeva kineziolog sam po struci i volim sve sportove. Ali karate je jedan od najkompletnijih sportova i upravo te kvalitete karatea su prepoznali roditelji. Šta je to što nama smeta? Jeste to što smo na neki način od institucija, između ostalog od vlade federacije i uredbe koju su oni donijeli, u karate isključen samo iz jednog razloga, što ne nastupa na jednom projektu Olimpijskog komiteta. Znači, od 6 projekata karate nastupa na 5. Ne nastupa samo na seniorskom olimpijadi, to ove godine, prošle godine smo nastupali. Ali naša djeca ne mogu da dobiju nagrade na osnovu rezultata koje naprave na međunarodnom nivou, dok drugi to mogu. I to je jedna velika nepravda prema karate sportu. Ja često navedem primjer da jedan kadet koji osvoji evropsku medalju stiče normu za odlazak na olimpijadu mladih. Kako je to u judovu, kako je to u hrvanju, tako je to i u karateu. Ali naš karatista, kadet koji osvaja evropske svjetske medalje, koji će ako Bog da otići na olimpijadu mladih, neće dobiti nagradu. Isto tako neće dobiti nagradu na mediteranskim igrama. U sklopu olimpijskog odbora putuju na mediteranske igre. Karatisti naprave rezultat, ne dobiju nagradu, džudisti naprave rezultat, dobiju nagradu. To su stvari koje mi nećemo tolerisati. Nama takav odnos prema karateu ne treba. Mi ćemo raditi i razvijati se. Karate ćemo dovoditi na ovaj nivu, na vrhunski nivu, na profesionalan nivu. Pokazivat ćemo i ukazivat ćemo šta je to karate sport. Pričat ćemo, konstantno ćemo ponavljati, da, mi smo najbolji, mi smo najuspješniji, da, mi smo najmasovniji, mi smo najorganizovaniji, pa vi izvolite. Tretirajte ovaj sport kako god hoćete, mi ćemo se unutar našeg saveza, unutar našeg sporta organizovati, da nam nije bitan
stav i mišljenje pojedinih ljudi kada je u pitanju karate, a trudit ćemo se i kroz druge segmente. Ja često kažem, toliko sudionika u karate sportu ima ako mi probudimo svijest kod svih ljudi, kod trenera, kod, ne znam, sudija, kod ljudi koji upravljaju određenim klubovima, savezima. Ako budemo ucali na svijest roditelja, da oni shvate da je to u interesu njihove djece, karatisti ne mogu promijeniti samo jednu odluku, karatisti mogu promijeniti vlast. To je jedan veliki lobi koji itekako ćemo se mi potruditi da zaživi. Potrudit ćemo se da se naš glas daleko čuje i nećemo dozvoliti nikakvu diskriminaciju prema ovom sportu. Evo, karate zaista ima fantastičnu prezentaciju ovdje na Bosna Openu. Svi koji su došli, vidjeli, uživaju zaista u onome što prikazuju ove mlade karateke, a tek će uživati kako budu išli prema kraju i kad budu izlazili nešto stariji. Moram da te pitam, evo još jedna situacija je pred nama u kojoj karate Bosne i Hercegovine ima priliku da iskorači, a to je Evropsko prvenstvo u Zadru. Jedna mlada reprezentacija ide tamo, jedna mlada reprezentacija, ali bogata iskustvom. Šta očekujemo? Pa vidite, ono što ja često kažem, mi karate vraćamo na mjesto gdje mu pripada. Krenuli smo od nule. Krenuli smo od naših pionira, kadeta, juniora, U21. I sada recimo imamo na zadnjem Evropskom prvenstvu 3 zlatne medalje iz kategorije do 21. godine. To su naši seniori. Oni su na taj način pokazali da ne samo da imaju šanse da osvajaju medalje, nego da treba da potvrde taj samo svoj kvalitet medaljom, odnosno titulom prvaka Evrope. To smo pokazali na premijer ligi zadnjoj. Anes Bostanđić je učestvovao na premijer ligi, ušao u finale pobjedivši sve dotada aktuelne evropske svjetske šampione i to ubjedljivo. Znači, pokazali smo da mi imamo kvalitet, ali ovo što sam i pričao o karate sportu i stavcu karate sporta, mi to moramo se izboriti za to. Jer naša djeca, nažalost, naši seniori, vrlo rano odustaju od takmičarskog karata. Odustaju iz razloga što postavljaju sebi pitanje šta dalje. Šta je cilj bavljenja dalje karatom? Evo, ako prije juče ujutru smo gostovali na Face TV-u kad je Anes Bostanđić rekao da takmičar koji osvoji medalju na svjetskom prvenstvu iz Makedonije, kao i on, ima 4 godine stipendiju od visini od 800 eura. A Anes je za taj isti rezultat dobio sa nivoa kantonalnog, lokalnog 2.000 do 3.000 maraka, koje su mizerne. Mi moramo napraviti sistem gdje će ta djeca imati stipendije. Kako od kluba u kojem egzistiraju, tako, boga mi, i lokalne zajednice, kantona, federacije, države, odnosno entiteta. Cilj nam je da ta djeca opstanu u karateu. I ako budemo na putu da im to ostvarimo, ova generacija će, ako Bog da, pokoriti Evropu i svijet. I to mi je cilj. Nadam se da će tako biti. Evo, ovaj optimizam, ali i energija koju osjetim u ovom razgovoru sa tobom, moram da te pitam, dok još takmičenje traje, razmišljaš li o 19. izdanju, odnosno drugom izdanju Bosna Opena? Pa ja ću se potruti da ponovim ovo što smo uradili ove godine. Znači, jako je teško imati progresiju svake godine. Jako je teško sve stvari objediniti. Znate, u karate sportu, da bi svi mogli doći na turnir, oni u svojim zemljama u tom momentu ne bi trebali imati turnir. Mi ćemo se boriti da ove najjače turnire koje imamo u regiji, da nekako dogovorimo kalendar, da za vrijeme, ne znam, najjačeg turnira u Srbiji nemamo u Bosni i Hercegovini takmičenje na državnom nivou koje će na bilo kakav način oslabiti to takmičenje. Isto tako i kad su u pitanju ostale zemlje spram naših turnira koje su na državnom kalendaru, i mi ćemo težiti ka toj policiji iz razloga da bi napravili u regiji 5 kvalitetnih turnira i omogućili da naši najbolji takmičari nastupaju na njima. Obećavam da ćemo se potruditi da, evo, ovo što smo uvidjeli, ako ima mana i grešaka danas na ovom takmičenju, a ima, ja svaki put i zapišem neke stvari, potrudićemo se da to otklonimo. Ali evo, kao što vidite, ovo istorijsko takmičenje, istorijski rezultat, 1500 disciplina, istorijski broj klubova koji učestvuju ovdje. Nije lako zadužiti 111 klubova da se odazovu nekom takmičenju. Obećavam da ćemo mi te sve ljude, svi koji su došli ovdje, da ćemo ispoštovati. Jer Karate klub Šampion je jedna institucija koja ima preko 850 članova, preko 200 takmičara, i mi ćemo ispoštovati sve, otići svima na takmičenje, otići svima na turnire.
vratiti im ovo što su oni uradili nama, odazvati se na njihov poziv. Iskreno se nadam da ćemo i sljedeće godine održati ovaj kvalitet, da ne pretendujem da će to biti puno bolji i kvalitetniji turnir, iako mi je to cilj. Cilj mi je da ovo takmičenje u sljedećoj godini u ovakvom broju bude dva dana, da svi ovdje budu zadovoljni, da uživaju, da ponesu lijepe emocije sa ovog takmičenja i da se kući vrate sretni, zdravi, raspoloženi svojim porodicama, da nastave ono što su uvidjeli ovdje, da ispravljaju, koriguju kako bi unaprijedili karate u svojim klubovima. Hvala, hvala vam.